U toku je javni poziv grada Pirota i Nacionalne službe za zapošljavanje koji je usmeren na one koji žele da započnu sopstveni biznis, a na evidenciji su Nacionalne službe za zapošljavanje. Dodeljuju se subvencije za samozapošljavanje radi osnivanja zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Ovo je četvrta mera koja se realizuje u okviru lokalnog plana zapošljavanja grada Pirota za 2023. godinu. U planu je da se kroz budžet koji je za ovu meru 9,9 miliona dinara, od čega je 5 miliona iz gradskog budžeta, a 4,9 iz republičkog budžeta, u planu je da se podele 33 subvencije. Pojedinačni iznos subvencije je 300.000 dinara, za sva nezaposlena lica, za osobe sa invaliditetom je do 330.000 dinara. U prva tri dana predato je više od 20 zahteva za subvencije. Konkurs je otvoren do 9. juna. Iz godine u godinu imamo različitu situaciju, različite struktura i lica, različite je i struktura delatnosti koje su zastupljene. U svakom slučaju, prevashodno ono što se izdvaja jesu da je reč o uslužnim delatnostima, zanatske proizvodne delatnosti su nešto manjim obimno zastupljenije. Dodatne informacije mogu se dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj ili filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, kao i na sajtu grada gde zainteresovani mogu da popune obrazac elektronski. Rezultati javnog poziva biće poznati krajem juna, posle čega će biti potpisani ugovori, dok će subvencije biti isplaćene krajem jula ili početkom avgusta.